Beseda o vernom narodu i nevernim starešinama. Kad dođe Hristos, da li će više čudesa činiti nego ovaj što čini? Sveto evanđelje po Jovanu 7.31. Gospod Hristos činjaše čudesna dela pred svima i svi videše, ali svi ne verovaše. Narod vide čudesa njegova i poverova u njega. Sluge čuše reči njegove i poverovaše u njega. A vođe naroda i starešine slugu takođe videše čudesa njegova, ali ne poverovaše u njega. I tako se još u one dane obistiniše reči Spasitelja. Mnogi će prvi biti posljednji i posljednji prvi. Oni koji behu prvi u časti i vlasti, behu posljednji u veri u njega, a oni koji behu posljednji u časti i vlasti, behu prvi u veri u njega. Zašto narod i sluge poverovaše, a kneževi i književnici ne poverovaše? Zato što narod i sluge smatrahu sebe malenim i neznatnim, te nemahu ni gordosti lične, niti pak zavisti prema Hristu. Narod i sluge, bez zlobe i predrasude, gledahu božanska čudesa i slušahu božanske reči i divljahu se i radovahu se. A kneževi i književnici smatrahu sebe za prve u narodu i u svetu, te behu ispunjeni gordošću i zavišću, pa ne mogahu ni časa gledati čudesna dela, niti slušati božanske reči bez zlobe i zavisti. Vidite li, braćo, kako čovjek bez smernosti i skromnosti ne može ni poznati istinu, ni radovati se istini? Vidite li kako gordeljivac i zavidljivac ne daju ni Bogu ispred sebe, isto kao negda Satana? Gospode Isuse, istino večna, očisti srca naša od gordosti i zavisti, da bismo te mogli videti i tebi se radovati, tebi slava i hvala vaveka. Amin.